Poštovani gledatelji, želimo vam dobroveče. Pratite Hroniku Sana, izdanje za 14. septembarski dan. Slijedi najava. Ratni veterani, građani, predstavnici vlasti i javne ličnosti obilježili su godišnjicu slamanja neprijateljske ratne vojne operacije pod nazivom Breza, koju su u septembru pokrenule snage takozvane Vojske Republike Srpske. Mnogi smatraju da je riječ o najuspješnijoj pobjedi Armije Republike Bosne i Hercegovine tokom 3,5 godine agresije na našu državu. Prisjetili su se tako svi koji su došli na Brdo Radoč tih presudnih septembarskih dana 1994. godine i herojske borbe pripadnika 505. Bužimske brigade. Aj brže, Renze, brže izađi gore što prije kod Umprova da im preprečiš put. Mladi će unutra bio. Bravo, Renze, bravo! Ko je to gađao slat? Tog septembra ratne 94. godine general Izetnanić bio je na vezi sa ovim čovjekom. Zamjenik komandanta bataljona Remzo Mulalić i njegovi borci bili su za petama komandantu Vojske Republike Srpske Ratku Mladiću. Nakon dobijenih saznanja da je Mladić u blizini linija, jasno je bilo svima što bi značilo njegovo zarobljavanje. Kad sam vidio kako bježi ta gamad, osjećaj je bio takav i danas sebi ne mogu to pojasniti kao same noge da me nose. Od tako male skupine boraca da tjeramo tog neprijatelja i da tako bježi pred nama. Ratko Mladić ipak je na kraju uspio pobjeći. Pronađeno je njegovo vozilo, a sve upućivalo da je ranjen tokom bježanja. A zajedno s njim bježala je preostala srpska vojska koja je krenula na Bužim i Krajinu. Njih više od 11.000. Toliko ih je iz nekoliko srpskih brigada i uz podršku paravojnih snaga Fikreta Avdića angažirano u neprijateljskoj vojnoj operaciji Breza, čiji je cilj bio uništiti 505. brigadu, ovladiti teritorijom Bihaćkog okruga, što bi dalje imalo posljedice na odbranu cijele države. Prvi napadi krenuli su 4. septembra, kada je granatirani grad Bužim, je više desetina civila ranjeno, a bilo je poginuli. I tada je komandant Nanić izvukao sve što je mogao. Znači, to je bilo biti ili ne biti. Ako uspijemo, pobjedni smo. Ako ne uspijemo, nema više ni Bužima, ni Krajine. Takva je situacija bila i zaista je to bilo teško vreme, teška odluka komandanta. Ali znajući našeg komandanta, on je bio hrabar, odvažan i znao je i osmisliti, a bio je hrabar da, u stvari, znao je s kim ratuje, da ima svoje borce u koje je ulio povjerenje, tu svoju hrabrost prenio na te svoje borce, tako da nije bilo upitno uopšte hoćemo li uspjeti ili nećemo. Ljudski vojno nadmoćnim neprijateljom moralo se odgovoriti sa dobrom vojnom strategijom. General Nanić, kao i svaki put ranije, opet je pokazao vještine mudrog i hrabrog vojskovođe. Više nije bilo dovoljno braniti se, jedinice su krenule u kontranapad. General je zamolio nas, zatražio od nas da iskoristimo posljednji atom snage koji smo imali zaista, u nedostatku i municije i nedostatku ljudstva i svega, da 11. navečer na 12. da uđemo duboko u neprijateljske linije, tačnije Čorkovača, Makrovača, Šarovačka vrata, u Zilovski potok i da izvršimo 12. u jutarnjim satima kontranapad. Što smo mi malo onako razmišljali znajući od prilike koje tamo čim raspolažemo, ali smo ipak krenuli, znači mi smo vjerovali u odluke našeg generala i krenuli smo na kraju 12. septembar 94. sve je rečeno. Pobjeda je na kraju dobijena, operacija Breza slomljena. Mladićeve snage pretrpjele su ogromne ljudske vojne gubitke, Bužim Krajina, ali cijela država spašeni su. Septembar 94. godine Bužimljani nakon 28 godina od slamanja neprijateljske ofanzive ne zaboravljaju. Organiziraju prigodan program, dostojanstveno odaju počast poginulim borcima i svom komandantu, heroju rata, generalu Izetu Naniću. To je čovjek kojega je Bog stvorio takvo kako ga je stvorio. Čovjeka vizionara, čovjeka koji u svakom momentu iznalazi rješenja. Jednostavno, ako postoje vlije da hoda po ovoj zemlji, to je bio taj čovjek.
Mi prenosimo sjećanje na mlađe generacije da se ne bi, ne daj Bože, ponovo ponovilo, jer historija nas uči da sve ono što se zaboravi, naravno, može se ponoviti. I stoga mi je posebno drago da vidimo danas da su ovdje majke naših šehida, naših boraca koji su odgajale generacije, koje odgajaju i rađaju danas generacije i koje prenose sjećanje, naravno, i ljubav prema 505. Viteškoj brigadi, i vidite da je puno danas bilo omladine, i to ono što smo posebno radosni i veseli, i to je naša obaveza kao lokalne zajednice. Evo, mi smo ove godine obilježili Munju, obilježili 44. formiranje štaba teritorijalne odbrane, 11.6. napad na Bučevce, imali smo slobodarske dane, po našoj procjeni daleko najbolje, najkvalitetnije organizirane, sa najvećom posjetom. Evo, ovo je za ovu godinu 12.9. danas zadnje obilježavanje na osnovu odluke općinskog vijeća. Breza 94 jedna je od značajnijih operacija čije obilježavanje je uvršteno u prijedlog zakona o najznačajnijim događajima i ličnostima Unsko-sanskog kantona. Još uvijek čeka na usvajanje od Skupštine Unsko-sanskog kantona. Na zahtjev gradova, odnosno općina, bilo su uvršene sve značajne događaje koji su po mišljenju tih općina, odnosno općinskih vijeća i administracije, bili značajni. Breza je naravno jedna od temeljnih. Meni je žao što politička volja nije dopustila da se donese jedan takav značajan zakon koji bi bio temelj za buduće djelovanje, prvenstveno na terenu obrazovanja. Obilježavanjem godišnjice Breza u Bužimu su završene ovogodišnje aktivnosti na evociranju sjećanja na najznačajnije datume ovog kraja tokom ratnog perioda. Tokom ovog ljeta u javnom preduzeću Vodovodi i kanalizacija realizovali su niz projekata u cilju boljeg funkcionisanja ove firme i poboljšanja usluga. Kako su nas upoznali u proteklim sedmicama, urađen je servis jedne od glavnih pumpi u sklopu postrojenja fabrike za tretman pitke vode, te izvršeni generalni servis motora koji je pokreće. Istovremeno, nastavljeni su i projekti proširenja vodovodne mreže na području nekolicine mjesnih zajednica, nabavljena su i dva nova vozila koja će olakšati rad u ovom preduzeću. O tome nas je upoznao direktor firme Mensur Islamović. Naime, radili smo remont treće pumpe i taman kad smo uradili taj remont, obzirom da je ležala u kvaru preko godinu i po dana, nažalost, zbog vlage stradao nam je taj motor, pa smo ga morali slati na viklovanje u Banja Luku. Odradili smo taj dio, on je već montiran i ovih dana trebamo pustiti u pogon tu treću pumpu. Suština je u tome da uvijek rade dvije pumpe, jedna odmara i naizmjenično se mijenjaju. Taj dio je odrađen super, vrlo uspješno sa našim radnicima, znači urađen je remont te pumpe. Također, obzirom da imamo u planu, u stvari već je u toku projekat Novi vod za Došce preko Fajtovaca. Taj dio smo odradili negdje 2,5 km od Fajtovaca do Došaca, odnosno već smo počeli raditi u mjestu, negdje oko 200-300 metara cijevi smo već položili, s tim da je negdje oko 99 mještana je uplatilo priključak, novi priključak za naš vod. Tako da nam je to sad prioritet, taj projekat. Također ste vjerovatno upoznati da iduće godine poslije ovoga radimo Kamengrad, Krče, Krupeće, Šibove, taj dio. Tu nam je od vlade smo uspjeli, vlade kantona, dobiti 120.000, normalno sufinansiranje, normalno jedan dio će i naša opština, odnosno i mještani. Taj iznos se odnosi i na Husmovce, odnosno Jahiće. Da bi uspjeli to sve odraditi, nažalost, imali smo problema sa voznim parkom koji je vrlo dotrajao. Snimili ste jučer ona nova vozila koja smo nabavili. Naime, radi se o teretnim motornim vozilima, Mercedesu, kamiončiću malom i VW Caddy. Istovremeno uređeni su i prostori oko nekoliko pumpnih stanica, među kojima je i ona u naselju Zernice. Prije izvjesnog vremena, usred požara i klizanja tla, došlo je do slijeganja zemlje oko ovog objekta. Prostor je u međuvremenu raščišćen, a objekat je zaštićen i ograđen.
Znači ovdje je drugi stepen dizanja za rezervoar Delića Brdo, odnosno za dalje vodosnadjevanje prema Vrpolju i Hrustu, gdje imamo čak i treći stepen dizanja. Znači, jako bitna tačka. Znači, ovdje smo imali objekat, pumpnu stanicu koja je bila obrasla u rastinje i bila je opožarena, klizište. Znači, jedna šteta je načinjena tako što je uništena ograda. Mi smo sredstvima, znači, fonda okoliša, federalnog fonda okoliša, znači ograđujemo ovu i još na nekoliko lokacija prve zaštitne zone, znači vodosnabdijevanja Savskog mosta. Ovdje konkretno radi se o pumpnoj stanici koja ima gore iznad rezervoar, znači određenu akumulaciju vode. Imamo takozvane booster stanice ili hidroporske stanice koje nemaju rezervoare, koje znači samo podižu pritisak u naselje, znači imamo 15 pumpnih stanica, znači one služe da bi obezbijedile korisnicima dovoljan pritisak vode za normalno funkcionisanje, znači bojler, veš mašina i sve ostalo. Znači. U javnom preduzeću Vodovodi i kanalizacija navode kako su u posljednje vrijeme značajno poboljšali naplativost usluga, što je veoma važno u današnje vrijeme kada je njihovo poslovanje opterećeno enormnim poskupljenjima, a cijena vode je još uvijek na istom nivou. Zbog radova na Vakufskom tržnom centru u naselju Mahala sutra će tokom cijelog dana doći do potpune obustave saobraćaja u ulicama koje prolaze pored Vakufskog centra, a tim povodom saopćenje za javnost je uputio Međlis islamske zajednice Sanski most, kojeg u cijelosti prenosimo. Međlis islamske zajednice Sanski most obavještava građane Sanskog mosta da će u četvrtak 15. mjeseca u vremenskom periodu od 6 sati do 24 sata biti izvršena obustava saobraćaja, potpuno zatvaranje saobraćajnica pored pijace, ulica Hamzibegova i sadašnja ulica 25. novembra, nekadašnja ulica Mahala, za potrebe izvođenja radova na projektu izgradnja poslovnog objekta Vakufski tržni centar, iz razloga što to nalažu radovi, a radi bezbjednosti radnika i prolaznika, a na osnovu saglasnosti Komisije za sigurnost i regulaciju saobraćaja općine Sanski most, shodno zahtjevu DOO ERG Inženjering Sanski most, navodi se u saopćenju. I pored svih problema s kojima su se tokom ove godine susreli poljoprivredni proizvođači, u zemljoradničkoj zadruzi Agrisani Sanskog mosta zadovoljni su obimom ostvarene proizvodnje. Zemljoradnička zadruga Agrisani Sanskog mosta najveći je proizvođač voća i povrća u Unsko-sanskom kantonu po pitanju plasteničke proizvodnje. Na preko 4000 metara kvadratnih uzgajaju različite povrtlarske i voćarske kulture, od kojih prednjači uzgoj paprike, paradajza, krastavaca, lubenice i dinje, a pored plastenika, jedan dio poljoprivrednih kultura uzgaja se i na otvorenom. Iako su ovu godinu obilježili poskupljenja neophodnog repromaterijala za proizvodnju te dugotrajni sušni period, što je sve skupa uticalo na očekivane prinose, na kraju su zadovoljni ostvarenim rezultatima. Uzimajući u obzir sve parametre, znači sve faktore koji su uticali na proizvodnju ove godine, znamo da smo samo izišli iz jedne krize uzrokovane COVID-om. Dočekala nas je ova druga koja je imala puno više uticaja na poljoprivrednu proizvodnju, jer su svi repromaterijali poskupli drastično, znači oni najbitniji repromaterijali, gorivo je također poskupilo, tako da je bilo izuzetno teško pored svih vanjskih uticaja, pored svih vremenskih prilika i neprilika koje su nas zadesile, bilo je veoma teško i veoma zahtjevno ove godine u cjelokupnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Znamo da je ovo ljeto bilo jako sušno, međutim, kažem, mi evo, u zemljoradničkoj zadruzi Agrisan smo zadovoljni ovom godinom zato što je kod nas većinom plastenička proizvodnja koja je zaštićena i koja je puno manje pod utjecajem, znači vanjskih faktora. Većinu proizvedenog asortimana uspjeli su plasirati na tržište koje pokriva područje Sanskog mosta, jer su kupci i građani već odavno prepoznali kvalitet njihovih proizvoda, za kojima vlada stalna potražnja. Mi smo, hvala Bogu, uspjeli plasirati svu našu robu, znači isključivo na domaćem tržištu, na tržištu Sanskog mosta. Ovom prilikom se zahvaljujem svim našim partnerima, svim našim kupcima koji su naši lojalni kupci već godinama.
Cijene su u odnosu na prošlu godinu u početku bile su malo kritične, poslije su se nažalost ili na sreću popravile, znači cijene su bile, nije to bio ni približno, znači odnos poskupljenja repromaterijala koji je pratio tu proizvodnju, međutim ako uzmemo u obzir sve, znači i probleme koje imamo svake godine sa prekomjernim uvozom, sa robom, znači koja prati dampiranje cijena i svim, opet kažem, cijene poljoprivrednih proizvoda, isključivo znači povrća, su se popravile u odnosu na prošlu godinu, definitivno. Pored proizvodnje voća i povrća, čiji obim je ove sezone dosegao cifru od 60 tona, bitno je naglasiti da je Agrisan na početku sjetvene sezone proizveo i oko 100.000 rasadnica različitih poljoprivrednih kultura. Ove cifre i rezultati dokaz su da i pored svih poteškoća koje godinama prate poljoprivredne proizvođače, poljoprivrednici okupljeni oko zemljoradničke zadruge Agrisan, zahvaljujući upornosti i radu, te primjenom savremenih tehnologija u proizvodnom procesu, još uvijek uspijevaju proizvesti kvalitetan domaći proizvod koji je i dalje tražen na našem tržištu. U novom izdanju emisije koje radiotelevizija Sana realizira za vrijeme predizborne kampanje, ugostili smo kandidate koji se nalaze na listi Naroda i pravde za sve nivoe vlasti, a koji su imali priliku predstaviti plan i program ove političke stranke za predstojeće opće izbore. Gosti emisije su Nermin Pračić, nosilac liste za državni parlament BiH, Jasmin Burnić, nosilac liste za federalni parlament, Halil Bajramović, kandidat za federalni parlament, te Azhar Sejarić, nosilac liste za skupštinu Unsko-sanskog kantona. Emisija je na programu večeras od 20 sati i 15 minuta. Članovi Udruženja paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Sanski most ostvarili su novi uspjeh na međunarodnom sportskom događaju. Ovaj put su se sa 4 medalje okitili u Zenici. Ekipa iz Udruženja paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Sanski most učestvovala je proteklog vikenda na međunarodnom otvorenom prvenstvu i 18. sportskim igrama koje su održane u Zenici. Ekipa je brojala 4 člana: Šuhra Zukanović, Teufik Zukanović, Dževad Ramić i Refik Ibragić. Ovaj veliki sportski događaj je okupio oko 100 takmičara iz Bosne i Hercegovine i Makedonije, a takmičenje je održano u više atletskih disciplina. Sanski sportisti su se i ovaj put, kao i na mnogim prethodnim domaćim i međunarodnim turnirima i prvenstvima, popeli na pobjedničko postolje, dodavši svojoj bogatoj kolekciji 4 nove medalje. U pojedinačnoj konkurenciji Šuhra Zukanović je osvojila bronzanu medalju u disciplini bacanje koplja, dok je Refik Ibragić osvojio 3 medalje, i to srebrnu u bacanju koplja te 2 bronzane u bacanju diska i kugle. Takmičenje je proteklo u najboljem redu sa dosta uzbuđenja, a nakon dodjele diploma i medalja nastavilo se druženje. Refik Ibragić kaže da je zadovoljan svojim nastupom i naglašava da dobri rezultati sanskih sportista nisu došli slučajno, jer treba dosta odricanja i napornog rada. Bilo nam je prelijepo. Poslije 2 godine ove karantine i ovoga svega, nama je izuzetno dobro došlo da izađemo malo. Bilo je oko 100 takvičara, bilo je poslije toga druženje, prelijepo je bilo. Ja uvijek kažem, lijepo se takmičiti, lijepo je osvojiti medalju, to meni nije prioritet, meni su bitne stvari druženje i putovanje. Najbolja sanska sportašica u invalidnom sportu Šuhra Zukanović kaže kako je i više nego zadovoljna i izuzetno sretna zbog novih osvojenih medalja. Teško je opisati osjećaj kada na ovako velikom takmičenju dobijete zasluženo osvojenu medalju. Ne znam šta da kažem, bilo je i uzbuđenja i radosti, vidiš prijatelja one koje nisi dugo vidio. Bilo je sve u svemu lijepo, zanimljivo, interesantno, međutim, eto, održalo se i to takmičenje. Dobila sam 3. mjesto, koje nisam iskreno rečeno očekivala, jer bili smo u fazi mirovanja i korona i svašta nešta, ali eto, ja sam presretna i prezadovoljna. Posebno sam presretna i prezadovoljna što sam vidjela prijatelje koje nisam dugo vidjela.
Treba istaći da su ovi sportisti ponovo dokazali da nema takmičenja u našoj zemlji i van njenih granica, a da se ne penju na pobjednička postolja. Ipak, oni naglašavaju da su rezultati u drugom planu jer se vode parolom da se treba baviti sportom i da je važno učestvovati na takmičenjima koja sa sobom nose brojna putovanja, nova poznanstva i druženja. Posljednji sadržaj u večerašnjoj hronici jeste informacija o vremenskim prilikama. Danas je u Sanskom mostu bilo pretežno oblačno vrijeme, vjetar prijepodne slab, u drugom dijelu dana umjereno do jako jugo. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 12, najviša dnevna 29 stepeni Celzijusa. Sutra će u našem gradu prevladavati oblačno vrijeme. Vjetar umjerene jačine, povremeno s jakim udarima južnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka kretat će se između 13 i 19, a najviša dnevna 27 stepeni Celzijusa. Atmosferske nestabilnosti i izražen južni vjetar uzrokovat će nepovoljne biometeorološke prilike, razmjerno visoke temperature, sparina i jak vjetar južnih smjerova kod osjetljivih skupina ljudi mogu uzrokovati pojačan umor, rastresenost i bezvoljnost. Najpovoljnije biometeorološke prilike očekuju se na krajnjem istoku zemlje. Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika Sana. Hvala vam za pažnju i do gledanja.